Manje je bilo reakcija kada Izrael napao Gazu nego nakon juče konferencije za novinare koja je očito pogodila u srce ovaj mafijaški nakaradni sistem i kao opareni skaču i riču na sve strane od gospođice, gospođe Ljilje Čičković koja kaže nisam dobila 3, već 2,5 miliona maraka u zadnjih 10 godina i posadila sam nešto smokava, razvijala 100 projekata, pa do Željke Cvijanović koja demantuje da je njena ujčevne bliski rođaci bili na čelu HVO-a, a i sada su na udruge veterana Hrvatskog vijeća odbrane u Bosni i Hercegovini iz porodice Marić, pa potom reaguje Miko Ćurić kako sam ja fukarer, nisam bezbjedio 5 miliona maraka, vidjeli ste danas kako bježi sa konferencije za novinare, suvišan je svaki komentar, pa potom reaguje Skoko kod termoelektrane, pa onda reaguju Mišeljić i Taminđija, zbog eta kako oni imaju pravo da daju još pola miliona iako radovi na mostu kasnije, jer su oni navodno kasno uveli radove firmu Integral Engineering, no o tome će, ne sad, ali neka će tružiti i tužilaštvo. Danas je Luka, toliko su oni u panici i nervozni da su angažovali treće pozivice, Maljutkom pokušava iz daleke bijenje sreća pa je daleko da je bliže, bolji se da bi Maljutka mogao da me pogodi Maljutkom ispred garde Panteri da je u Trebinju, a onda su i angažovali Luka, kako se pohvalio sam Suvara, došao u Trebinje i pokušava da me isprovocira, naravno, nismo mi od juče, možete jedno, dok nekog ne upoznate, možete jednom vas neko može upasti u zamku, ali sa takvim, što sam rekao, sa takvim nesojima imati bilo kakav kontakt je suvišan. Danas je, dok sam još sedio u kafani sa kumom i sa Lazarom Radanom, prilazi za sto, pa hoćete nešto popiti, pa jesi li ti homoseksualac, pa bio si s nekim ljudima sa liste, pa prevario si rodicu za auto, pa ne znam, za put u Italiju, nešto mislim užas, neću ošto da komentarišem. On govori najbolje od Luki, jer to, ako su im to zadnja linija odbrane, onda su im sve lađe potopljene. No želim danas da govorim, u toku dok ja vas snimam, je borba da grad Trebinje ne uzme kredit 10 miliona, umjesto 5 uzme 10, hoće da potope grad i da urade ono što su radili od Bileće. I to je stvarno nešto što je posljednji ekser u mrtački sanduk Trebinja, žele da prije svoga izvuku ogroman novac u izbornoj godini, da pokušaju da kupe i da opstanu, jer se znaju, poslali smo jasnu poruku, sa nama nema kompromisa, niko ih ne može spasiti. Kad otvorimo knjige, izvršimo inventuru, a sa druge strane žele da onemoguće bilo kakav poravak kad dođemo na vas, da se samo bavimo vraćanjem njihovih kredita, nevjerojatno preko 20 miliona za 4 godine, to ne može da vrati New York i ne uzima ni Beograd sa njihovim budžetima, a ne malo Trebinje sa 25.000 stanovnika. Ali ono što je važna informacija koja se danas dao Slobu Deretiću svojim odbornicama u Skupštini, a to su dugovanje za struju Herceg televizije. Znamo da je Herceg televizija, od kako je Luka postao gradonačelnik, njegovo mezimče, da on stoji, Don Luka Lučijano, više puta sam govorio, formalno je vlasništvo Vladan Mastilović, vlasnik firme Soptiko, inače rođeni brat Milutina Mastilovića, odbornika SNSD-a u Skupštini grada Trebinja i vlasnika solarnih elektrana i jednog od rukovodioca u elektroenergetskom sistemu i bliskog saradnika Luke Petrovića, koji bi trebao da se stara o naplati potraživanja, a ne da firme sa kojima je povezan koristi svoju funkciju, da njegov brat ne bi plaćao račune. I evo ga, to je dokaz, poslao sam, to ću vam također da vidite, 24. oktobra sam poslao dopis i pitao portparolku Herceg televizije Anu Bokonjić koliki je račun, da li je tačno da Herceg televizija ima oko 20.000, nisam želeći tačnu cifru da ne bih ofirao ljudi elektroenergetskom sistemu. Još jedno hvala ljudima koji mi daju informacije i papire koji su zlata vrijedni. I onda je stigao odgovor, vidite datum, vidjet ćete 25. oktobar. Dolazi odgovor od gospođe Ane Bokonjić. Dakle, informacije o stanju duga Herceg televizije prema javnom snabdjevanju kojim raspolažete nisu tačne. Pomenuta medijska kuća nema više od jednog neizmjerenog računa za utrošenu električnu energiju. Prema tome, u skladu sa politikom praćenja naplate potraživanja i otpisa potraživanja javnog snabdjevanja kupaca u Srpskoj, Herceg televizija ne podleže preduzimanju radnji na naplati dospjelih potraživanja. Također, po zakonu zaštite ličnih podataka, član 17, nismo mogućnost da vam pružimo informaciju o računu i potrošnju električne energije naših kupaca. S poštovanjem, služba za informisanje Ana Bokonjić Buha. A evo, dakle, ja sam 24. putio dopis, a ovo je izvod gdje se vidi, možete pratiti. Dakle, račun ide u januaru
je došao za decembar, 894 za januar je došlo 986, kad je zima, grijanje troše više struje, recimo juli je bio 591, juni 619. U svakom slučaju, Herceg televizija gotovo 2 godine nije platila marke struje. Dakle, oni koji penzionerima sjeku za 200 ili 300 maraka, kad ne mogu da plati ili im treba za tableta i za hrane, ne čekaju 3. mjesec, već odmah sjeku, isključuju sa mreže, šalju opomene. Herceg televizija 2 godine gotovo ne plaća. Imali su račun 19.100 kad sam putio dopis, a onda je Bjelaković platio s računa 18.480,14 maraka, što se jasno vidi u video prilogu. I da je sreće, ljudi iz elektroprivrede, Don Luki Lučijano Petrović, pitanje da li se ja njemu ovdje izbio njegove novce ili prebacio, ali suštinski, pošto se on nalazi na čelu elektroprivrede, a ona se bavi naplatom javnog snabdijevanja, trebao bih dobiti jednu zahvalnicu, jer čim sam poslao dopis 24. oni su platili ujutro 25. i čekali da mi u 3 sata pošalju odgovor koji sam čekao 2 dana. Stigao je također, nakon izjave odbornika, stigao je takozvani demanti, koji ću također pročitati u cijelosti od Herceg televizije, urednika Hadžije Hadži Đorđa Belakovića. Objavljujem demanti i neiznesene tvrdnje odbornika Liste za pravdu Rije Slobodana Deretića, koji je na današnjoj sjednici izjavio da Herceg televizija ima 20.000 duga, što je laž i obmana javnosti. Herceg televizija na današnji dan ima jedan neuplaćen račun za električnu energiju, iznosi 620,28 maraka, nije tačno. Imaju još jedan 521, evo vidite ga ovde, dakle da iznosi ukupan dug trenutno 1.141 marku. Želimo da je panuši analiz da će Herceg televizija tražiti svoja prava na sutu, te tružiti odbornika Deretića za iznesene laži od 7. na 7. novembra. Prethodno je direktor Herceg televizije pozvao Vukanovića na razgovor, gdje mu je pokazao dokaz o izmirenim dugovanjima, te zatražio da dobije demanti na svom portalu i sajtu Radio Trebinja, pošto je pisao neistine na pomenutu temu, što je gospodin Vukanović odbio i poručio da sa radošću čeka našu tužbu. Nebojša Vukanović već dugi niz godina pokušava da uruši ugled jedine hercegovačke televizije, što nas navodi na zaključak da mu je Herceg televizija kao mediji smeta, te da bi volio medijski mrak. Vrlo inovativno, čekamo tužbu. Išao se inače tad, pitao sam nekto privodu, ne želi da kaže, otišao sam kod njega u Herceg televiziju tog 25. toliko, reci ti. On kaže, ova vam ima zdravstveni problema, knjigovođa, nemam tu račun, ali nemamo mi puno, nemoguće, nemamo mi 19.000. Korpus delikti od datum od juče 6.11. njihova kartica, imali su 19.100, baš kako smo tvrdili, i platili su dug. Tek kad smo mi poslali, znali su da ćemo alarmirati javnost, pa pokušao je da nas preduprije. Inače, šta je zanimljivo si pojenta, da Herceg televizija, od kako je Luka preko posrednika postao njen vlasnik, dobija desetine hiljada maraka, to ću objaviti, upravo od grada Trebinja i od elektroprivrede. Pa ovdje možete da vidite, evo ga, za kratko vrijeme, to ću objaviti prateći. Herceg televizija 21. januara dobija 12.795 za reklamu i propagandu od Heta, pa potom 15.930 18. januara od grada Trebinja, dakle za mjesec dana gotovo 30.000 bez PDV-a, pa potom dobijaju od opštine Rogaca 6.000, pa dobijaju 25. jula 22. 39.828 od grada Trebinja, pa dobijaju od Heta 35.000 15.6.2026. pa dobijaju od grada Trebinja 19. juna ove godine 39.281 marku, pa 23.598 27. januara od holdinga elektroprivrede. Dakle, svakih par mjeseci dobijaju 10, 15 do 40, 50. Ima još jedan račun 50.000, evo ga ovdje, objavljujuća Herceg televizija, 55.000 maraka u partnerstvu 6.6.22. 6.6.23. u partnerstvu sa A medijima, sa alternativnom televizijom. Dakle, elektroprivreda plaća reklamiranje, a oni nisu u stanju čak ni da plate tih za njih bijednih 600 do 1000 maraka mjesečno, iako dobije ogromne pare iz elektroenergetskog sektora. Pitanje je samo na kraju, do kada će Trebinjci, hoće li nijemo posmatrati pustošenje grada i da onemoguće i da nas zarobe, da nikad ne izađemo iz kredita i da unište sve pred sobom, ili će napokon ljudi da ustanu i kažu dosta. Mi smo se borili, u toku je borba da se danas to ne usvoji, evo sad je upravo, evo ga, 18.35, dakle, mislim da večeras traje do 20 časova, da neće sve završiti. Sinoć je bila burna sjednica kolegijuma na kojoj nije bilo odbornika iz opozicije, nisu nas zvali, i u vlasti su rekli, Ćurić, ti normalno uzmaš 5 pa 5, 10 miliona,
to je 2,5 miliona za 4 godine, izvorni prihodi su oko 30 miliona, što znači za godinu dana se zadužuju 70% izvornih prihoda i to ne može niko da vrati. I pitanje je samo da li će tribinci napokon kazniti ovu odnarođenu, arogantnu, bahatu, drsku i korumpiranu vlast i omogućiti da se grad oslobodi i krene putem normalnog života i razvoja ili će nas vratiti u srednji vijek. Očekujemo također i odgovore od Luke Petrovića, Jane Bokun, zašto su obmanjivali javnost i zašto nisu želeli da otkriju koliki su računi, zašto godinu i skoro 2 godine dana niko nije pokušao prirodno naplati dug Hercegovačkoj televiziji kad sjeku građanima za 2 mjeseca ili 3 neplaćene struje za 500, 600, 300 maraka, ovdje su dozvolili gotovo 20.000. Đole objavio, sliču su računi Gokeje, Borca i drugih dvorskih firmi, ali o tom drugom prilikom. Do gledanja. Nema stajanja, neka bude borba neprestana do konačne pobjede i drago mi je da je Suvara došao u grad i da je sinhronizovan sa Lukom i Herceg televizijom, tako će na meni imati neki njihov prilog i gotovo i preko 1.000 pregleda, što je za njih impozantna cifra na YouTube. Živi bili i do gledanja.